Svi pretpostavljaju da je Mami Longlegs bila samo još jedan šef kojeg si morao pobijediti, još jedan strašan eksperiment na popisu Playtime Co., ali s njom nešto jednostavno ne štima. Jer kad povežeš točke između onoga što se dogodilo s Deweyem the Domenom, onoga što se dogodilo s Huggyjem Wuggyjem i onoga što se sada događa s prototipom, shvatiš nešto puno mračnije. Ti nisi ubio Mami Longlegs, prototip ju je ubio. I nije to bilo zato što je ona bila slaba ili beskorisna za njegovu vojsku, već zato što je bila jedina prava prijetnja koja je ostala prototipu. Dopustite mi da objasnim. Prototip Eksperiment 1006 nije čudovište koje napada instinktivno kao što to rade Jarnabi ili Pianosaur. Prototip je netko tko koristi strategiju. I to smo vidjeli iznova i iznova. On se nije borio protiv Doja, čovjeka od tijesta, izravno, već je iskoristio tebe. Manipulirao te da uđeš, aktiviraš ventile i uništiš Safe Haven, te da dođe do tvoje borbe protiv Doja. I tako poraziš jedini eksperiment koji mu se stvarno mogao suprotstaviti ravnopravno. Doj je bio izuzetno snažan, toliko snažan da ga čak ni prototip nije želio izazvati bez ikakvog plana. Ali što je prototip učinio da ga porazi? Ništa. Pustio je tebe da odradiš prljavi posao dok je on promatrao. I to je obrazac. Pa s tim smrt ostalih eksperimenata počinje izgledati drugčije. Na primjer, Huggy Wuggy je bio glavni test prototip, te promatrao kako ga pobjeđuješ na ulazu u tvornicu. I tu je shvatio nešto vrlo važno. Igrač služi za mnogo toga. Igrač može eliminirati eksperimente s kojima bi se prototip teško mogao suočiti. Od tog trenutka prestali smo biti žrtva zarobljena u Playtime Co. i postali smo smrtonosno oruđe. Ali, uz to rečeno, sada pričajmo o Mami Longlegs. I ono što ću ti ispričati je ono što je čini drugačijom od bilo kojeg drugog eksperimenta s kojim si se suočio. Jer da, Doj je bio moćan, Catnap je bio zastrašujući, ali Mami Longlegs predstavljala je nešto što prototip nije mogao zanemariti. Prvo, Mami Duga Noga nije imala nimalo mentalne stabilnosti. Mami Duga Noga nije bila odana nikome. Ubila je zaposlenike Playtime Co. tijekom sata veselja. Također je ubila i druge eksperimente, svoje vlastite kolege. Čak je porazila vlastitog partnera kojeg su joj stvorili da bi bila mirna, Daddy Longlegs. Uništila je sudionike Game Stationa bez treptanja. Nije slušala naredbe prototipa, niti je slušala naredbe ikoga. Ona je djelovala isključivo u kaosu, a kaos je vrlo teško kontrolirati ili predvidjeti. Prototip može manipulirati nekim ko se boji ili nekim ko želi moć. Ali ne može manipulirati nekim tko jednostavno uživa u ubijanju bez jasnog cilja. Drugo, Mami Longlegs bila je imuna na njegov glavni alat za kontrolu. Prototip ima sposobnost koja ga čini smrtonosnim. Može oponašati glasove. Vidjeli smo to s Olijem, s zaposlenicima i s drugim eksperimentima. On koristi tvoje povjerenje, nevinost i tvoju želju da pomogneš uplašenom djetetu kako bi te odveo točno tamo gdje on želi. Ali s Mami Longlegs ova taktika bila je beskorisna. Ako bi oponašao odraslog zaposlenika, to ne bi ništa značilo, jer ih je ona sve mrzila. Doslovno ih je rastrgala godinama. Dakle, čuti glas znanstvenika samo bi je još više razbijesnilo, ne bi je smirilo. Ili što kažete na to da oponaša glas siročeta? Ne bi uspjelo. Poznavala je djecu iz Playcarea, provodila je vrijeme s njima i znala je tko su i kako zvuče. Prototip nije mogao jednostavno izmisliti glas i očekivati da će ona nasjesti. Bez glasovne manipulacije, prototip gubi svoju glavnu prednost, a Mami Longlegs je to znala od samog početka. Treće, fizički je bila stvarna prijetnja. Samo pogledaj njezin dizajn. 4 elastična uda, doseg koji pokriva cijele prostorije, agilnost za kretanje po stropu, zidovima i gdje god poželi. S druge strane, prototip ima 6 udova i čini se previše okretan, ali njegovo tijelo je teže i posebno je sporiji. Ona je mogla napadati iz kutova koje on nije mogao pokriti.
U izravnom sukobu nitko nije imao zajamčenu pobjedu i kao što već znamo, prototip ne preuzima rizike. To je ključ svega. Onda imaš Mummy Longlegs, nestabilnu, kojom se ne može manipulirati glasom, s fizičkom sposobnošću da bude prava prijetnja i potpuno izvan njegove kontrole. Prototip je nije mogao ostaviti živom, ali je isto tako nije mogao sam ubiti. To bi bilo previše rizično. Moguće je da bi on na neki način poginuo ili bio potpuno ozlijeđen. Trebao mu je netko tko će ući u Game Station, riješiti igre i eliminirati je, a da on ne mora prstom maknuti. I tu nastupaš ti. Odlaziš u Game Station, igraš igre, nastavljaš dalje, a u međuvremenu on te iz sjene promatra i uopće te ne zaustavlja. Dopuštati da se polako približiš Mummy Longlegs kako bi je mogao dokrajčiti. Što više, nešto mi govori da je otmicu Poppy isplanirao prototip. Možda rečenica koju izgovara Mummy Longlegs kada je uništi drobilica. On će me učiniti dijelom sebe. Učinit će me dio sebe! Ona to spominje jer joj je to rekao prototip. Prototip joj je to rekao neposredno prije nego što smo stigli na Game Station. Što ako je on bio taj koji je rekao mami da se približava Poppy i da je mora držati zatočenu, a uz to i eliminirati igrača, ili će je inače ubiti i učiniti dijelom sebe? Uglavnom, nakon što pređeš cijelu Game Station, kada je napokon suočiš i ona završi zarobljena u drobilici, gdje je tada prototip? Promatra, čeka da ona umre i nakon toga uzima ono što je ostalo od nje. Ruke Mummy Longlegs nisu bile smeće koje je pokupio s poda. Bile su trofej i bile su poruka za svaki eksperiment koji je ostao u tvornici. Ovo se događa kada ne slijediš moje naredbe. Nije važno što si, eksperiment koji izgleda smrtonosno. Ja uvijek imam kontrolu. Dakle, prijatelji moji, sekvenca s Mummy Longlegs i drugo poglavlje nisu bili samo obična borba protiv bossa ili puko preživljavanje. Cijelo drugo poglavlje bila je pažljivo isplanirana egzekucija od strane jedinog eksperimenta dovoljno pametnog da nikada ne uprlja ruke. Prototip. Mummy Longlegs nije izgubila od tebe, zapravo izgubila je od prototipa. Ti si samo osigurao da je dokrajčiš i to je to. Štoviše, čak je i sam Mob Entertainment potvrdio da je Mummy Longlegs bila potpuno luda. I ako misliš da je Mummy Longlegs bila jedina, pričekaj da vidiš šta se događa sa eksperimentima za koje smo svi mislili da su mrtvi. Jer prototip još nije završio s čišćenjem tvornice, a ono što dolazi u 6. poglavlju promijenit će sve što znaš o tome tko je zapravo na čijoj strani. Vidimo se sljedeći put.